Turski ministar za hranu, poljoprivredu i stočarstvo Ahmed Eşref Fakibaba u pratnji turskih privrednika doputovaće u zvaničnu posjetu Bosni i Hercegovini 26. oktobra. Tom prilikom će biti održan poljoprivredno-poslovni forum BiH Turska, za koji se već prijavilo oko 70 turskih kompanija, što znači da će ovo biti sjajna prilika za BiH privrednike da ostvare saradnju sa ovim velikim tržištem. Forum će se održati u zgradi Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. U okviru plenarnog dijela događanja predviđena je panel diskusija na temu budućnost saradnje Bosne i Hercegovine i Republike Turske u poljoprivredno-prehrambenom sektoru, a nakon plenarnog dijela su planirani bilateralni susreti turskih i BiH privrednika. Cilj foruma je unapređenje saradnje u poljoprivredno-prehrambenom sektoru dvije zemlje u pogledu vanjsko-trgovinske razmjene i zajedničkih ulaganja. Članovi turske delegacije su predstavnici firmi koji posluju u oblastima meso, peradarstvo, brašno, ulje, orašasti plodovi, sjeme, gnojivo, proizvodnja staklenika, poljoprivredne mašine, stočna hrana, maloprodaja i ostalo. Među članovima delegacije su uvoznici sirovina zainteresovani za uvoz iz Bosne i Hercegovine, ali i proizvođači, investitori i drugi.